Trener košarkaškog kluba Crvena zvezda Dejan Radonjić ocenio je da je Zvezda i dalje u trci za plasman u Evroligi i naglasio da crveno-beli u Barceloni moraju odigrati meč sezone kako bi taj cilj bio ostvaren. Barcelona, jedan koncept, odličan spoj mladosti i iskustva, igrača sjajnog potencijala, ponajboljih mladih u Evropi sa perspektivom sigurno i još većom uz iskustvo koje imaju svojim redovima koji treba da budu garancija ostvarenja njihovih velikih ambicija i rezultata. Radonjić smatra da će jedan od ključnih faktora na predstojećem duelu biti igra u odbrani. Želimo da igramo bolje nego što je to bilo posebno u gostima upoređujući meč protiv Makabija koje smo igrali protiv prvaka Evrope u Tel Avivu. Oni su odigrali također protiv Makabija, imali su čak i prilike da ih savladaju, sigurno su u boljem momentu nego što je to bilo u trenucima kada je ova njihova problematika bila onako jako, jako konkretna i kada je eskalirala u krajnjoj liniji. Utakmica između Barcelone i Crvene zvezde odigraće se u petak u 20:45 u hali Palau Blaugrana u Barceloni.